أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahman Rahim, Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da govori o nekim detaljima o životu, detaljima života Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Kada je njegova smrt se približila, Hazreti Ebu Bekr je pozvao Abdurrahmana bin Aufa i pitao ga je, reci mi o Omeru. Abdurrahman bin Auf je rekao, o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omer je tako mi Boga bolji i kao bolji je od tvog mišljenja koje ti imaš o njemu, osim što je vrlo strog. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, da, on je strog zato što vidi da sam ja vrlo blag. Ali ako je on znači postavljen za vođu, on bi mnogo ublažio tu strogoću. Jer sam vidio da kad god se ja ponašam prema nekome strogo, tad Omer radijallahu anhu uvijek govori da trebam biti blaži, a ako sam ja blag, onda Omer radijallahu anhu mi kaže da budem strožiji. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu pozvao Osmana bin Afana i pitao i njega koje je njegovo mišljenje o Omeru. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, njegovo unutrašnje stanje je mnogo bolje od vanjskog i ne postoji niko od nas kao što je on. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao ovim dvojici ashaba, nemojte nikome reći šta sam ja rekao sad. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, ako ja ne izaberem Omera radijallahu anhu, onda zasigurno neću nikog drugog osim Osmana kao za vođu. I onda je rekao, moja je želja sad da se ja pridružim onima koji su znači otišli s ovog svijeta i da se udaljim od kao ovo svjetskog vođenja znači muslimana. Dok je Ebu Bekr radijallahu anhu bio bolestan, Hazreti Talha bin Ebu Ubejdullah je došao i rekao je, ti si kao izabrao da Hazreti Omer bude halifa, iako vidiš kako on se ponaša prema ljudima u tvom prisustvu i kao kakvo će biti stanje kada ti nas napustiš i on bude kao sam i vođa i kada te Allah dželešanuhu upita u vezi tvog naroda. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je u tom trenutku ležao, upitao ih je da ga podignu, da sjedne. I onda ga je upitao, da li ti mene činiš da se bojim Allaha? Jer kada ja se sastanem sa svojim gospodarom i kada me on bude pitao, ja ću reći svom gospodaru da sam ja postavio
onog najboljeg od tvojih sluga kao sljedećeg halifu. Hazreti Muslima radijallahu anhu dok je također navodio iz mnogih historijskih zapisa u vezi ovoga, kaže kada se približio znači kraj Ebu Bekrovog života, on je postavljao pitanja ili razmišljao koga da postavi za halifu. Mnogi ashabi su rekli da bi trebao da bude to Hazreti Omer radijallahu anhu. Jedini znači kao recimo negativni komentar koji su imali je u vezi njegove strogoće. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu bi uvijek govorio njegova strogoća jer zbog toga zato što na njega nije spala sva znači dužnost ili obaveza jednog halife. Ali kako god sada kada on postane znači vaš vođa i njegova strogoća će da se ublaži. I tako su se svi ashabi složili za hilafet Omera radijallahu anhu. I kada je Ebu Bekr radijallahu anhu postao dosta bolestan, njegova supruga Esma ga je odvela do džamije. Moglo se vidjeti da je jedva se držao na svojim nogama i da su mu se također i ruke tresle. Hazreti Ebu Bekr je ušao u džamiju i obratio se svim muslimanima i rekao: mnogo dana sam razmišljao u vezi ovoga. Kada ja preminem, ko bi trebao da bude vaš halifa? I poslije mnogo razmišljanja i molbe Allahu, ja sam se složio s ovim da bi Omer radijallahu anhu bio najbolji za vašeg halifu. I kada ja preminem, Omer će biti vaš halifa. Tada su se svi složili znači s ovim i svi prisutni su dali znači bejat Omeru radijallahu anhu kada je Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo. Hazreti Muslim Maud dalje govori u vezi ovoga. Ako se govori kao da jedino halifa može izabran kada ga ljudi izaberu i nominuju, onda zašto je Ebu Bekr radijallahu anhu naveo Omera radijallahu anhu kao sljedećeg halifu? Odgovor za ovo jeste nije da je Ebu Bekr samo rekao Omer radijallahu anhu će biti vaš kao halifa. On je prije toga pitao druge ashabe za mišljenje i onda je donio znači odluku. I ako pogledamo u tu razliku, drugi znači halife su izglasani poslije znači smrti prethodnog, samo je Omer radijallahu anhu već bio nominovat i bilo je rečeno da će biti halifa. I nije bilo samo dovoljno da Hazreti Ebu Bekr razgovara s nekoliko ashaba i da onda da nominuje ili kaže da je Omer radijallahu anhu sljedeći halifa. Ali on je, iako je bio mnogo bolestan, njegova supruga mu je pomogla da ode do džamije. Hazreti Ebu Bekr je otišao u džamiju i obratio se ljudima: o ljudi, nakon što sam se znači konsultovao sa ashabima, ja sam izabrao Omera da bude halifa poslije mene i pitao je da li vi njega prihvatate kao vašeg halifu. I znači svi su se složili i ovo je znači bio kao jedna forma izbora. U Tarika Tabari u vezi njegove bolesti i također njegovog testamenta poslije znači smrti je zapisano 7. Džamadijul Evala Ebu Bekr se abdestio, bilo je vrlo hladno tog dana i poslije toga Hazreti Ebu Bekr je znači imao temperaturu i trajala je 15 dana, visoka temperatura, i bila je visoka temperatura da nije mogao da ide i da predvodi namaz u džematu i postavio je znači Omera radijallahu anhu da predvodi namaz.
ljudi su ga posjećivali, ali svaki dan je sve više i više njegova znači zdravlje bilo lošije. Ebu Bekr radijallahu anhu je živio u kući koju mu je dao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koja je bila ispred kuće Osmana radijallahu anhu. U toku njegove bolesti Osman radijallahu anhu se najviše brinuo za njega. I Ebu Bekr radijallahu anhu je bio bolestan 15 dana i neko je rekao da treba da ga pregleda doktor. I Ebu Bekr je rekao, već me je znači doktor pregledao. Ljudi su rekli, šta ti je rekao? On je rekao da radim šta želim. A drugim riječima to je značilo da Allahova volja bila da znači Ebu Bekr napusti ovaj svijet i da znači nema potrebe za doktorom. 22. Džamadil Ahira u utorak u 13. hidžretskoj Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je preminuo u 63. godini i njegov hilafet je trajao 2 godine, 3 mjeseca i 10 dana, znači njegov hilafet je trajao. I zadnje riječi koje je izgovorio Ebu Bekr radijallahu anhu su bile riječi iz blagoslovljenog časnog Kur'ana. Prijevod glasi: Gospodar moj, podaj mi smrt u stanju pokornosti i pridruži me ispravnim. Znači to su bile zadnje riječi Ebu Bekra radijallahu anhu. Na prstenu Ebu Bekra riječi koje su se bile izgravirane, kako je velik Allah koji je najmoćniji. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi, kada pripreme znači ćefine Ebu Bekra i dženazu, trebaju da vide da li je išta ostalo što treba da se znači uradi. I pošto je sve bilo prebačeno u brigu Omera radijallahu anhu, ako nešto nađu da je on znači odgovoran za to. U vezi njegovih ćefina rekao je da ovo dijelo koje je na meni, to platno, da se opere i da se zamota u to sa ostalim platnima. Hazreti Ajša je rekla, to je platno staro i treba novim da ga obmotaju. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, oni koji su živi imaju veću prednost da nose nova platna od onih koji umru. Hazreti Ajša radijallahu anhu prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da njegova supruga Esma binti Umejs treba da opere njegovo tijelo i njegov sin Abdurrahman da pomogne njegovoj majki da operu tijelo Ebu Bekra kad premine. I onda je zamotan u 2 platna. U nekim hadisima se kaže da su bila 3 platna. Onda je njegovo tijelo stavljeno na krevet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je isti krevet u kojem je Hazreti Ajša radijallahu anha spavala. I sa ovog kreveta njegovo tijelo je odnešeno na dženazu. Hazreti Omer radijallahu anhu je predvodio dženazu. I Ebu Bekr radijallahu anhu je ukopan pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bakrova radijallahu anhu glava je stavljena gdje su došla ramena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u toku dženaze Hazreti Omer radijallahu anhu, Osman radijallahu anhu, Talha Ubejdullah radijallahu anhu i Abdurrahman bin Ebu Bekr su ušli u njegov mezar i oni su ga spustili u mezar. Ibn Šihab prenosi da je po noći Omer radijallahu anhu ukopao Ebu Bekra. Salim bin Abdillah prenosi od svog oca da Ebu Bekrova smrt je došla zbog tuge za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, da se osjetilo na Ebu Bekru radijallahu anhu da jednostavno sve više i više slabiji. Neki historičari kažu da je njegova smrt se desila zbog toga zato što je pojeo neku hranu koja je neki Jevrej pripremio i otrovao, ali mnogi historičari ovo su odbacili. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da kada je Ebu Bekr bio bolestan, pitao je koji je danas dan i ljudi su rekli da je to bio ponedjeljak. I Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako danas umrem, ne čekajte do sutra da dženazu znači njegovu obave, jer je to dan koji je bliži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.
i želio je da bude znači ukopan na isti dan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio. Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio da se njegova imovina podijeli kao što to nalaže časni Kur'an. Prema drugom hadisu se prenosi da je 1/5 dao za svoju rodbinu koji kao nisu bili nasljednici. U vezi njegove djece i supruga se zapisuje da je imao 4 supruge, Kutejla binti Abdul Kuza, a postoje različita mišljenja u vezi njenog prihvatanja islama. Ona je bila majka od Abdullaha i Asma. Hazreti Abu Bekr je nju razveo se od nje u vremenu džahilijeta. Jednom je otišla u kuću Hazreti Esme, njene kćerke, i nosila je znači buter i sir. Hazreti Esma nije uzela te njene poklone i nije dozvolila da uđe u njenu kuću. Onda je pitala Hazreti Ajšu radijallahu anha da upita poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ona treba da dozvoli njenoj majki da uđe u njenu kuću i također je u redu da prihvati te poklone. Umi Ruman binti Amir je njegova druga supruga bila. Pripadala je Benu Kinana bin Uzema plemenu. Haris bin Sahbara je bio njen prijašnji muž i preminuo je u Mekki. I onda se ona posle toga udala za Ebu Bekra radijallahu anhu. U ranim danima islama je prihvatila islam i također se migrirala u Medinu. Hazreti Abdurrahman i Hazreti Ajša su znači njena djeca i preminula je u 6. hidžretskoj u Medini. Kada je preminula, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sišao u njen mezar u toku dženaze i također se je molio da joj Allah oprosti. Hazret Asma binti Umejs bin Haris je treća njegova supruga. Njen nadimak je bio Umi Abdillah i prihvatila je islam prije Dari Arkam kuće. Znači, na samom početku je prihvatila islam. Učestvovala je u prvoj migraciji. Ona je sa Džaferom bin Abi Talibom išla u toj migraciji. To je bio njen prvi muž u Abesiniju. I ona se onda otale u 7. hidžretskoj preselila u Medinu. U toku bitke Muta, kad je njen muž poginuo u 8. hidžretskoj, ona se tad udala za Ebu Bekra radijallahu anhu. Ona je rodila Muhameda bin Ebu Bekra. Hazreti Habiba binti Harđa bin Zaid bin Ebu Zuhair je bila njegova 4. supruga. Iz Hazridža plemena Ensarijskog je bila. I Hazreti Abu Bekr je živio s njom u predjelu Medine koji se zvao Suna. Umi Kulsum je njena kćerka koja se rodila malo poslije smrti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Abu Bekr je imao 4 sina i 3 kćerke. Abdurrahman bin Abi Bekr je bio njegov prvi sin. On je bio najstariji sin Ebu Bekra. Primio je islam u toku ugovora na Hudejbiji i ostao je čvrsto povezan sa islamom. On je također bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio je vrlo poznat prema njegovoj hrabrosti. I posle prihvatanja islama bio je vrlo poznat po svom tom dobrom karakteru. Hazreti Abdullah bin Ebu Bekr je njegov drugi sin i kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preselio u Medinu, on je znači igrao veliku ulogu u tome. On je boravio po čitav dan u Meki i sakupljao informacije od Mekanlija i onda navečer bi išao u pećinu i govorio bi u vezi ovoga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Abu Bekru radijallahu anhu i onda bi se izutra vraćao u Meku. U toku bitke na Tajfu je bio ranjen i onda rezultat toga, zato što njegova rana nije zamladila, njegova smrt je znači rezultat toga bila i on je na taj način
imao status šehida i preminuo je u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Muhammed bin Ebu Bekr je bio treći sin. Hazreti Esma binti Umejs je njegova majka. Zulhulifa je rođen u Hadžatul Veda, zadnji znači hadž poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njega je odgojio Hazreti Ali radijallahu anhu i u toku hilafeta Hazreti Ali radijallahu anhu on ga je postavio kao guvernera Egipta. I tu je on bio i ubijen. Prema nekim hadisima njegovo ime se spominje da je bio jedan od onih koji su učestvovali u ubijanju Osmana radijallahu anhu i da je kao zbog toga ubijen. Allah najbolje zna da li je ovo istina. Hazreti Asma binti Ebu Bekr je bila četvrto dijete. Ona je bila starija od Hazreti Ajše radijallahu anha. Bila je poznata kao dijete sa dva kajša i poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj dao taj nadimak jer u toku migracije poslanika sallallahu alejhi ve sellem ona je pripremila hranu, ali kada je pripremila tu hranu nije imala ni s čim da sveže i onda je svoj kajš koristila da bi svezala hranu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Zubeir bin Al-Awam je bio njen suprug i ona se preselila u Medinu dok je bila trudna i rodila je Abdullaha bin Zubeira. I njen sin je bio prvo dijete koje je rođeno u Medini posle migracije. Hazreti Esma je živjela 100 godina i preminula je u Mekki u 73. hidžretskoj. Peto njegovo dijete je bila majka vjernika Hazreti Ajša bint Ebu Bekr radijallahu anha. Ona je bila supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ona je bila najveća učenjakinja među ženama. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je dao kao nadimak Umi Abdullah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao veliku ljubav prema njoj. Imam Šabi kaže kada je god Masruk prenosio neki hadis od Hazreti Ajše radijallahu anha, ja sam čuo od Sadika binti Sadik koja je voljena od Allahovog voljenog i čija znači iskrenost i čast je bila znači kao od Allaha donešena. U 57. poslije hidžre Hazreti Ajša je preminula u 63. godini. Prema drugom hadisu prenosi se da je to bilo u 58. poslije hidžre. Šesto dijete njegovo je bilo Ummi Kulsum bint Ebu Bekr. Habiba binti Haridža je njena majka. I Ebu Bekr radijallahu anhu je pred svoju smrt rekao Hazreti Ajši radijallahu anha, ti imaš dva brata i dvije sestre. Hazreti Ajša kaže, rekla sam, znam svoju sestru Esmu, ali ko mi je druga sestra? Tvoja sestra koja je u Haridžinom stomaku. Ebu Bekr je rekao, ja sam siguran da će roditi znači ona kćerku. I tako se i desilo. Ummi Kulsum se znači rodila posle smrti Ebu Bekra radijallahu anhu. Ona se posle udala za Hazreti Talhu bin Ubejdullaha. On je bio ubijen u Džangi Džamal. Prema drugom hadisu se zapisuje da je jedna od Ebu Bekrovih kćerki bila udata za Hazreti Bilala. Također je zapisano da je to bila kao kćerka od jedne od 4 te žene od prijašnjih njihovih supruga. U vezi njegovog vladanja rečeno je da je Ebu Bekr radijallahu anhu kad bi god osjetio da treba da razgovara s ljudima u vezi neke odluke, to bi radio ili bi također se savjetovao sa ljudima koji su imali veliko znanje u vezi znači kao pravila. Također bi se konsultovao sa muhadžirima i ensarijama. Također bi uvijek pozivao Omera, Osmana, Alija radijallahu anhu, Hazreti Abdurrahmana bin Aufa, Muaza bin Džabala, Ubej bin Kaba, Zijada bin Sabita, da Allah bude zadovoljan sa njima svima,
i nekada bi pozvao mnogo i ensarija i muhađira da se konsultuje s njima. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu, razmislite da osoba koja traži pomoć je kao jedna ili dvije i onda traži znači savjet od dvije ili tri osobe i onda također odnosi se prema kuranskom znači ajetu da kada jednostavno dobijete te savjete onda stavite svo svoje znači vjerovanje u Allaha dželešanuhu i to jeste kad neko je znači siguran u nešto onda trebaju da prema tome i rade. Drugim riječima, osoba koja traži savjet treba da uzme savjete, da razmotri sve i onda treba znači da postupi po tome i da se ne znači previše ne zamara šta drugi govore. Hazret Musa Maud radijallahu anhu kaže, nalazimo mnoge primjere u vezi ovoga u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu. Kada su ljudi postali odmetnici, bilo je kao, mnogi su govorili da on ne treba da šalje tu armiju pod vođstvom Usame. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ovo je armija koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prikupio i ja je ne mogu zaustaviti. I rekao je sin Ebu Kuhafe, nema tu moć da to uradi. On jeste ostavio Hazreti Omera radijallahu anhu koji se spremao da ide s armijom. Onda u vezi zekijata je bilo rečeno kao bojali su se zato što mnogi nisu htjeli da plaćaju da će kao ostaviti islam. Zbog toga Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako su u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem za zekijat davali i jedan obični konopac, to će da urade i u njegovo vrijeme. Ali ako me vi svi ostavite i zvijeri se pridruže tim odmetnicima, znači i bore se protiv mene, ja ću se sam kao suprotstaviti im. Ovo je znači bilo kako se Ebu Bekr radijallahu anhu ponašao i postavio i svi znamo koji je bio znači poslije rezultat ovoga njegovog znači njegove istrajnosti. Rezultat ovoga je bile mnoge pobjede Ebu Bekra radijallahu anhu. Znači kada je Allah na našoj strani, niko drugi ne može da stane na taj put. I ovo je realnost hilafeta u vezi državne blagajne u vrijeme, na primjer, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čim bi nešto došlo u državnu blagajnu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi to odmah znači razdijelio i podijelio svima. I možemo reći da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem državna blagajna bila znači prisutna. U toku Ebu Bekra radijallahu anhu mnoge znači borbe su vođene i mnogi ratni plijen i džizija i sva što je dolazilo u državnu blagajnu. I Ebu Bekr radijallahu anhu je znači preosjetio tu potrebu da treba da uspostavi državnu blagajnu gdje će se to zadržati, taj ratni plijen i sve to dok ga ne podijele. I prvo se savjetovao sa nekim starijim ashabima i onda je odlučio da jedna kuća bude znači za to, ali ova kuća je samo znači nosila to ime državne blagajne jer je i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu isto radio, čim bi nešto došlo u državnu blagajnu, on bi odmah se pobrinuo da se to razdijeli. Prema nekim hadisima se prenosi da je Ebu Bejda bio glavni za tu blagajnu i na početku je to bilo u dolini Suna, ali nije ni jedan stražar bio znači određen za štićen, kao za stražarenje tu. Suna je otprilike udaljena 2 milje od poslanikove džamije. Kad ga je neko upitao zašto nema stražar da čuva stražu kod te blagajne, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao dovoljno je da ima kao katanac, to je dovoljna straža. Jer bi on inače to sve odmah dijelio i često ta blagajna je bila prazna. Kada se preselio u Medinu, Ebu Bekr radijallahu anhu je također preselio blagajnu i to u svoju kuću, ali također je nastavio čim bi se nešto donijelo da se to odmah podijeli. Znači jednako je dijelio svima znači blago i također istog tog blaga je kupovao kamile i oružje koje je korišteno na Allahovom putu. Jednom je kupio neka platna od beduina i onda ih je odmah podijelio udovicama u Medini. Ovo je sigurno uradio mnogo puta, ali sad čitamo iz hadisa.
Kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa, određen je znači iznos mjesečne njegove kao plate da bi znači imao za svoje osnovne potrebe. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kada je Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa, rekao je: ljudi znaju da sam ja bio kao u stanju da zarađujem za svoju porodicu. Ja sam imao dovoljno zarade da jednostavno vrlo lako znači se brine za svoju porodicu. Kako god, trenutno sam zauzet u znači poslu brige o muslimanima i sada kao Ebu Bekrova porodica treba da dobiva znači mjesečni neki iznos iz državne blagajne i onda je rekao Ebu Bekr će da radi za muslimane i znači uradit će sve da ovo poveća. Njegova godišnja plata je bila 6000 dirhama. Neki kažu da je on samo znači dozvoljavao da se uzme onoliko koliko mu je bilo potrebno za preživljavanje. Hazreti Ebu Bekr je bio prvi vođa znači vlade i sve što je bilo potrebno znači za njegov trošak, ljudi su bili ti koji su odobravali to. U jednom hadisu se prenosi kada je Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa, otišao je na market, sreo je Omera radijallahu anhu Ebu Ubejdu. Oni su ga upitali: o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje ti ideš? Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da ide kao na tu market pijacu. Oni su rekli: zašto to radiš kada si ti vođa muslimana? Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: kako ću ja da prehranim svoju porodicu? Oni su tada rekli: pođi s nama, ti moraš da imaš dio iz državne blagajne za to. I kao tu se zapisuje da je godišnja zarada njemu tad kao data 3000 dirhama. Prema drugim hadisima se prenosi da je bilo 6000, a prema nekima se prenosi da je dobio 6000 dirhama u toku svog cijelog hilafeta. Mnogi historičari prenose i slažu se s ovim svim da šta je god bilo dato Ebu Bekru radijallahu anhu kao halifi, da prije njegove smrti on je to znači vratio. Da zapisano je da prije njegove smrti Ebu Bekr je naredio da se neko zemljište njegovo proda i da se sve to vrati u državnu blagajnu za sve što je njemu dato prije toga iz državne blagajne. Zabilježeno je u drugom hadisu da kada se smrt Ebu Bekra približila, rekao je Hazreti Ajši radijallahu anha. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: kako sam postao halifa nisam uzeo ni jedan dirham iz državne blagajne. Ja bi kao jeo vrlo malo i nosio bi debelu odjeću. I ovo je kao znači kao smatra se to ratnim plijenom, kao kamile, odjeća, hrana i kao sve što je preostalo treba da se pošalje Omeru radijallahu anhu poslije moje smrti. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi: kada je Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo, ja sam poslala sve te stvari Hazreti Omeru radijallahu anhu. Kada je vidio ove stvari Ebu Bekrove, Omer radijallahu anhu je počeo da plače, suze su mu kapale na tlo i rekao je: neka Allah podari milost na Ebu Bekra, jer je ostavio one koji dolaze poslije njega u vrlo kao teško stanje. Kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo, Hazreti Omer radijallahu anhu je pozvao nekoliko ashaba da oni urade znači inventuru državne blagajne. Oni su otišli i nisu ništa našli u državnoj blagajni i bilo je kao totalno prazna, jer je Ebu Bekr radijallahu anhu podijelio sve. Znači Omer radijallahu anhu je bio glavni za sudske procese i sljedeći i ovi pomoćnici su mu bili Hazreti Ali radijallahu anhu, Muaz bin Džabel radijallahu anhu, Zaid bin Sabit, Abdullah bin Masud i još jedan ashab.
Hazreti Omer radijallahu anhu kaže da je takvo bilo stanje mira i iskrenosti da mjeseci bi prošli da dvoje ljudi dođe da imaju neki problem. Također je zapisano da kad su mnoga znači plemena počela da pristupaju islamu, Ebu Bekr radijallahu anhu je osnovao sudski znači proces. Omer radijallahu anhu, Osman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Ubej bin Kab, Muaz bin Džebel i Hazreti Zeid bin Sabit, da Allah bude zadovoljan svima njima, su bili kao to je bilo njihovo znači posao. Također Abdullah bin Masud prema jednom hadisu se prenosi da je bio osoba koja je mogla da znači radi taj sudski proces ili ne samo sudski proces, nego to su bili ljudi koji su imali veliko znanje šerijata i oni su znači bili ljudi koji bi mogli da donose odluke prema šerijetu. Niko drugi osim ove nabrojani. Jedan istoričar kaže prema modernom znači sad vremenu u vezi ljudi koji su bili kao pisari, sada je to u moderno vrijeme kao sekretari koji u toku znači sastanaka zabilježe šta se je govorilo na sastancima. U toku hilafeta Ebu Bekra, iako administracija nije bila još uspostavljena, ali bili su neki ljudi koji bi znači bili pisari za ove znači odluke koje je donosio Ebu Bekr radijallahu anhu, koji su bile znači potrebne da se zapišu. Abdullah bin Erkam je bio jedan od tih ljudi koji su radili zapise u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također je bio postavljen na istu poziciju u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu. Također Zeid bin Sabit je bio jedan od njih i još neki drugi ashabi kao što je Ali, Osman radijallahu anhu. I oni su služili. U toku hilafeta Ebu Bekra, znači, vojni ured nije bio uspostavljen također i u vrijeme džihada svaki musliman je bio znači vojnik. I znači u toku ratova svako pleme je imalo vođu za armiju i onda bi Ebu Bekr postavio vođu za sve njih. I Ebu Bekr se pobrinuo da uvijek iz svih tih ratnih plijenova ili prinosa odvoji jedan iznos koji je se koristio u vezi u toku borbi za hranu i oružje znači. A također lokacije gdje su se čuvali konji i kamile i napasali na tom mjestu su bile određene. Te životinje se koristile također u ratu. Jedan biografičar piše da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kao Ebu Bekr nije imao uspostavljenu armiju tad, radije ljudi su dolazili ako bi dobili poziv da će biti džihad, sami su kao dolazili i javljali, nisu znači imali armiju uspostavljenu. I znači ovi su ljudi pripremali od svojih znači imovine za rat i vlada ih nije ni plaćala za rat, jedino šta bi dobivali jeste kada se završi borba, sav ratni plijen bi bio podijeljen. 4/5 od znači ratnog plijena bi bila podijeljene onima koji su učestvovali u ratu i 1/5 bi se slala halifi koju bi on ostavljao u državnu blagajnu Bejtul Mal. I onda bi Ebu Bekr radijallahu anhu dao upute glavnim vođama armije i on bi to prenosili na druga plemenske vođe. Ebu Bekr je rekao kao dajem ti savjet za 10 stvari. Nemoj da budeš neispravan, nemoj da kradeš od ratnog plijena, nemoj da prekidaš obećanje, nemojte da kasapite mrtve,
ne ubijajte djecu, starce ili žene, nemojte da siječete palme niti da ih palite i nemojte da koljete krave, koze ni kamile osim onoliko koliko vam treba za ishranu. I proći ćete pored ljudi koji su dali svoj život u službi crkve, ostavite ih na miru i nemojte da im nanesete nikakvu štetu. I naiđete na ljude koji će vam davati raznu hranu, proučite ime, kao recite ime Allahovo i jedite. I srećete ljude koji su obrijali svoje glave, osim ostali su kao na 4 mjesta. To su ljudi prema kojima trebate biti oprezni, jer su to ljudi koji pozivaju na rat protiv muslimana. Krenite uz Allahovo ime, neka vas Allah sačuva od svega, i od bolesti i od kuge. Slično kada je poslao Jezida Ebu Sufjana u Siriju, Ebu Bekr mu je rekao, i halifatul Mesih kaže, ja sam već ovo spominjao, reći ću kao ovo ponovo. I svaki član odbora u džematu treba da razmisli o ovome i da drži ovo na umu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, postavio sam te kao guvernera da te mogu kao testirati i trenirati te i šaljem te u drugo mjesto. I ako ispuniš dužnosti na odličan način, onda kao postavit ću te opet i na bolju dužnost. Ali ako kao pokažeš nemarnost, onda ću te da sklonim iz tog ureda. Budi bogobojazan, jer Allah zna svako tvoje stanje, kao što je tvoje fizičko stanje vrlo očigledno. Osoba koja je najbliža Allahu je ta koja postigne Allahovu blizinu kroz svoje ponašanje. I kao čuvaj se da nemaš neko zlo u sebi ili da imaš kao nešto protiv nekoga, Allah to ne voli. I rekao je, ponašaj se prema svojoj armiji na najbolji način. Kada im daješ savjet, onda to radi vrlo kratko, dug govor ljudi zaborave. Budi reformisan i ljudi će također da se drže reformisani. Drugim riječima, vođe i članovi odbora u džematu moraju biti da sebe reformišu, tako će ljudi da prate njih. Klanjaj namaz na najbolji način, radi sve ruku i sve pozicije namaza. Kada izaslanici od neprijatelja dođu kod vas, pokazujte svoje poštovanje prema njima, ali im dozvolite samo da borave kratko vrijeme kod vas, ne trebaju da dugo vrijeme borave sa vama i vašim vojnicima, da ne bi prikupili informacije o vama, i vrlo malo im informacija dajte u vezi svojih aktivnosti. Hazreti Ebu Bekr je rekao, ne dozvolite svom narodu da razgovaraju s njima i ne dozvolite im dugo vremena da ostanu među vama. I oni ne trebaju da idu i razgovaraju s običnim narodom, treba da bude postavljena osoba s kojom oni mogu da razgovaraju, a ne sa svima. I kad im govorite s njima, ne odajte svoje tajne. I Ebu Bekr mu je rekao također, kada želiš savjet da dobiješ od nekoga, prvo moraš ti da kažeš potpunu priču i istinu u vezi toga i sve detalje, pa onda da tražiš savjet. Jer ako ti ne kažeš sve u potpunosti svojim savjetnicima, onda nećeš dobiti dobar savjet. Također Ebu Bekr je rekao, navečer razgovara sa svojim prijateljima u vezi savjeta ili traži informacije o njima i oni će ti dati dosta informacija. Također kada upravljate armijom, odite na određena mjesta i nemojte da kažete da ćete doći, tako da vidite zaista šta se dešava. Onda ako nađete da
osobe se ne nalaze na određenim mjestima svojim gdje im je zadato, onda trebate da jednostavno se obratite i da to korigujete. I nemojte da budete brzi u davanju kazni, ali nemojte također da ne zanemarite ako nešto treba da bude popravljeno. Niti je dobro da se odmah kazne daju i da budete strogi toliko, niti je u redu da samo onako zanemarite neke stvari. I nemojte da znači kao špijunirate svoju armiju recimo i nemojte da ih kao brukate otvoreno pred drugima i neke njihove tajne informacije nemojte da govorite drugim ljudima. Znači sve njihove tajne detalje ili informacije ne trebate da govorite drugima. I nemojte da sjedite sa ljudima koji znači su bezvrijedni, radije sjedite s ljudima od kojih imate neke koristi. Nemojte da pokazujete ni u kom slučaju da kao nehrabrost, jer ljudi će odmah da smanje svoju hrabrost. Nemojte da slučajno pokažete znači što se tiče ratnog plijena da to se na bilo koji način ne podijeli ravnopravno. Halifatul Mesih kaže mnogo detalja sam sad izostavio iz ovih savjeta koje je dao Ebu Bekr radijallahu anhu. I ovi savjeti su vrlo važni za naše članove odbora u džematu da bi oni izvršili svoje znači dužnosti. Kao što sam rekla ranije, razlog zašto ja ovo ponovo spominjem, jer sam već spomenuo ove savjete, jeste radi članova odbora u džematu. Onda podjela islamskog, znači islamske vlade na razne regione, zapisano je da se ovo znači desilo u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. On je znači za svaki region postavio ili vođu ili guvernera. Ebu Bekr radijallahu anhu je znači boravio u Medini. Što se tiče regionskih guvernera ili vođa, Ebu Bekr je slijedio primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bi postavljao iz tog regiona znači vrlo pobožne muslimane u Taifu i raznim drugim predjelima, znači postavio bi lokalne ljude za te guvernere. Mjesto Kinda Zijad bin Labid je bio postavljen za vođu, koji je bio također guverner Hadramauta i on je znači bio glavni za oba dva ova regiona. U toku hilafeta Ebu Bekra ovi guverneri bi imali, znači prvo što bi se gledalo vez njih jeste njihova pobožnost i njihova predanost islamu. Kad bi se to uočilo, onda bi Ebu Bekr radijallahu anhu također to pismeno donio i sa uputama za njih kako da izvršavaju svoj posao na najbolji način. Također isto druga kriterija ili još jedna od kriterija bi bila oni ljudi koji su proveli dosta vremena uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također bi oni bili iznad drugih ljudi. A također ako bi neko bio postavljen od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem za guvernera ili bilo kakvu poziciju, Ebu Bekr radijallahu anhu ne bi to mijenjao. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Usamu kao komandant armije. Posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem neki ljudi su govorili kao da treba da postavi nekog starijeg ashaba za komandanta, kako god Ebu Bekr je ostavio Hazreti Usamu da bude komandant. I također ljudi koji su proveli dosta vremena uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni koji su prihvatili islam prije znači pobjede ili osvajanja Mekke, oni bi znači Ebu Bekr bi davao njima prednost u ovim pozicijama. Ebu Bekr radijallahu anhu nikada nije znači izdvajao bilo koje pleme iznad nekog drugog, znači to nije bila jedna od kriterija. I zbog ovog principa ovi svi guverneri su znači služili na najbolji način islamu. Također bi Ebu Bekr radijallahu anhu kad bi postavljao lokalne guvernere gledao i na mišljenje lokalnog naroda u vezi njih.
Ara bin Hazrem je služio kao guverner u Bahrenu u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali posle je bio poslan negdje na drugo mjesto radi nekih razloga. A onda su u toku hilafeta Ebu Bekra ljudi iz Bahrena tražili ovog istog čovjeka da bude guverner. Ebu Bekr radijallahu anhu ga je ponovo postavio za guvernera Bahrena. Hazreti Ebu Bekr također kad bi ih postavio, dao bi im on vlastite upute kako da izvršavaju svoje dužnosti. U Tarih Taberi, dok je govorio Amaru bin Alasu i Velidu bin Ukba, Ebu Bekr radijallahu anhu im je rekao: bojte se Allaha prema svojim svim djelima, i onda osoba koja se boji Allaha, Allah otvori sve znači puteve lahkoće za te osobe i da im znači nafaku kroz načine koje se nikada oni ne bi nadali. Allah oprašta njihove grijehe onima koji se boje Allaha i podari im velike blagoslove. I savjet koji znači Allahove sluge mogu dati jedni drugima jeste da se boje Allaha. I rekao bi im, ako ne izvršavate svoje dužnosti na način kako to Allah nalaže, onda to su djela koje Allah neće da oprosti. Onda nemojte da ne zamarujete svoj posao. Mastori bin Šedat prenosi, kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: kogod je postavljen za guvernera, da trebao bi da ima samo jednu suprugu i jednog kao slugu, i treba znači da ima jednu kuću. I on također kaže da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: kogod se ponaša drugačije, znači od ovih guvernera, oni se smatraju kao lopovi. Tarih Taberi se spominje da Ebu Bekr radijallahu anhu bi, na primjer, ne bi bio strog puno prema guvernerima, ali ako bi nešto veliko učinili, on bi znači na vrlo ispravan način i popravio tu njihovu grešku. U vezi Muhadžir bin Umeja, Ebu Bekr je saznao da je on izvadio zube nekoj ženi koja bi govorila znači ružne riječi protiv muslimana, a Ebu Bekr radijallahu anhu je odmah znači poslao pismo Hazreti Muhadžiru i ukorio ga u vezi ovoga. I kako bi čuo nešto u vezi Halida bin Velida također, da je uradio nešto znači neispravno, i njega bi također odmah korigovao. U vezi guvernera i svih lidera, Ebu Bekr bi dao detaljne instrukcije. Naredio bi da se prikuplja zekijat od imućnih i da se dijeli znači siromašnima. Također bi naredio da se džizija prikuplja od nemuslimana i da se pošalje u državnu blagajnu. I ovo je nešto bilo od znači vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je on nastavio znači da radi. I sve znači primirja koja su se desila ili sporazumi u toku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi to ponovo znači potpisao. I guverner iz Nadžrana koji je imao ugovor mira s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem također je ispunio to i u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu. I ovo su kršćani iz Nadžrana također tražili. Guverneri su također imali, znači dio posla njihovog je bilo da propagiraju učenje islama u tim mjestima i da obučavaju znači ljude Kur'anu i vjeri. I to prema praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru radijallahu anhu, ovaj znači dio njihovog posla da pozivaju ljude u džamiju, da ih podučavaju vjeri, šerijetu i tako u vezi sve vjere, to je bio kao jedan najvažniji dio njihovog posla.
i guverneri koji su postavljeni od strane Ebu Bekra ovo su ispunili na najbolji način. Jedan historičar u vezi Zijada bin Labida piše, koji je bio postavljen kao guverner u Hadramautu, rekao je svako jutro Zijad bi dolazio i podučavao ljude Kur'anu. I to je na isti način radio kao što je radio i prije nego što je bio guverner. I znači ovi guverneri su također imali veliku ulogu u propagiranju islama u tim regionima. I islam se znači kroz ovu praksu vrlo učvrstio u tim novim osvojenim mjestima. I također u mjestima gdje su ljudi bili se odmetli od vjere. I na primjer ovi su guverneri došli iz Mekke, Tajfa i Medine mjesta, širom regionima su bili postavljeni i zbog toga odakle su oni dolazili imali su veliko znanje, tako da su pomogli u ovim mjestima gdje se islam tek započeo da učvrste islam. I ovo je sve znači bilo zbog toga što je njihov halifa i postavio na ovakav način. I oni su znači ispunjavali ove svoje dužnosti. Mnogi guverneri znači koji su postavljeni u raznim regionima su bili također odgovorni za administrativne poslove i ako bi oni morali negdje da putuju onda bi uvijek ostavljali nekoga koji ih mijenja. Muhadžir bin Ebu Umeja je bio postavljen kao guverner Kinde od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekr poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem zadržao ga je na tom znači istom mjestu i zbog toga što je bio bolestan nije mogao da ode u Jemen i boravio je u Medini. Zijad bin Labid je bio postavljen umjesto njega, ali kada se ozdravio onda se vratio u Jemen. I Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je naravno odobrio ovo. Slično u Iraku Hazreti Halid bin Velid ako bi morao negdje da otputuje uvijek bi ostavljao nekog zamjenika. Ovo ću nastaviti da govorim u vezi ovoga u budućim, znači na budućim hutbama. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما